Obilježavanje dana sjećanja na genocid u Srebrenici u Sjenici se organizira već 5 godina zaredom. Ovog 11. jula zamišljeno je kao performans pod nazivom Sat tišine za Srebrenicu. Za žrtve genocida proučena je Fatiha, a organizatori su prisutnima podijelili papire sa obavještenjima i podacima o događanjima 11. jula 1995. godine, kao i stihove na temu Srebrenice. Pamtiš zar, drži čeljad budnu, kurijak ti se oko tora vije. Pamtiš zar, smetnuo nisi, lani te je na spavanju uhvatio. Nisku ogradu lahko preskočio, nebranjeno stado ti zaklao, jagnjadima glave otkinuo. Pamtiš zar, smetnuo nisi, i olomlani te na spavanju uhvatio, slab zaklop na štali probio, zaklo ti i nadu i krilku, djecu ti bez mlijeka ostavio. Pamtiš zar, smetnuo nisi, dlaku je promijenio, a u njušku mu i očnjake znaš, on je. Ne miti ga najslađom filijom sa sopre, ne zna on zalezet takvog zalogaja, miti li ga zalud tvoj djedo i babo, on krv tvoju ište, ne uspavljuj djecu, kad je kurjak oko kuće, nek su budna da torove brane. Jul je mjesec tuge, ništa ga ne može obojiti srećom, ni more, ni ljeto, ni ruže. Jul je mjesec Srebrenice. Organizatori su Muslimanski omladinski klub i škola Kur'ana Časnog. Oni su i za narednu godinu najavili okupljanje na istom mjestu 11. jula.